اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Draga moja braćo, večeras govorimo o bitnoj temi. Zato molim vas za pažnju. Oni koji imaju da pribilježe olovku papir, dobro bi bilo. Nama je dobro poznato, nama vjernicima, koji vjerujemo i ubjeđeni smo, da kao što nam je za ovo tijelo potrebna hrana, isto tako za naše srce je potrebna hrana. Kao što ovo tijelo kada se razboli, makaku je li hranu kušalo, ne osjeća u njoj slast, zadovoljstvo, isto tako kada srce oboli, ne osjeća dakle ni u čemu slast, niti zadovoljstvo, osim u istinskom lijeku, a to je dakle povratak Allahu subhanahu wa ta'ala, oživljavanje svoga srca, sjećanjem na Allaha subhanahu wa ta'ala, ljubavi prema njemu, zadovoljstvom sa Allahom subhanahu wa ta'ala i slično. Pa na nama je dakle prijeka potreba da se upoznamo sa dijelima srca, sa onim što dakle neminovno treba da se nalazi u našem srcu. Od iskrenog obožavanja Allaha subhanahu wa ta'ala, od iskrenosti, od jekina ubjeđenja, od strpljenja, od tevakula, istinskog oslonca samo na Allaha subhanahu wa ta'ala, od zadovoljstva Allahom subhanahu wa ta'ala kao jedinim našim uzvišenim gospodarom, poslanikom Muhammedom alejselam, našom vjerom islamom, i mnogo šta drugo što mora da se nađe u našem srcu. Isto tako, kako se podučavamo onome što je neophodno da se nađe u našem srcu pri nama, isto tako moramo se upoznati i sa suprotnostima, sa onim dakle što ni u kom slučaju ne smije da se nađe pri nama. I nalazimo brojne hadise Allahovog poslanika alejselam, govore njegovih ashaba i mnogih drugih nakon njih učenjaka, gdje su nas podučavali i dobru i podučavali zlu. Ne da bismo radili to zlo, već da bismo ga se čuvali. Pa vam je dobro poznat hadis od Irbada ibn Sarija radijallahu ta'ala, poduži hadis u kojem spominje Irbad ibn Sarija radijallahu ta'ala da je Allahov poslanik alejselam održao vaz od kojeg su im oči orosile. Pa su rekli Allahov poslaniće, je li ovo zadnji vaz? Kao da je ovo oproštajni vaz, pa nam poruči. Pa je rekao, alejkum bi sunnati wa sunnati al-khulafa rashidin. Addu alejha bin nawajis. Na vama je da se držite moga sunneta i sunneta mojih pravednih halifa. Dobro se toga pričvrstite. Doslovan prijevod svojim kutnjacima. Wa iyyakum wa muhdathatil umur. I dobro se čuvajte novih stvari u vjeri. Dakle, kako je Allahov poslanik alejselam podučavao u nas onome čega se trebamo držati, čemu se trebamo podučiti, isto tako upozoravao nas je na ono što ni u kom slučaju ne smije se naći pri nama. Također, dobro nam poznat govor Huzejfe ibn Ljemana radijallahu ta'ala, koji kaže, drugi su pitali Allahov poslanika alejselam o dobru, a ja sam ga pitao o zlu, mehafeten en judrikeni, bojiti se da me to zlo ne stigne. A tako i mi. Trebamo se podučavati obaveznim stvarima i trebamo se također upoznavati sa onim stvarima, onim pojavama koje ni u kom slučaju ne smiju se naći pri nama. Pa večeras govorimo o jednoj opasnoj bolesti. Opasnoj bolesti ne tijela, već srca, koje ako oboli, dakle, očekuje se loš završetak. Govorimo, dakle, o kiburu, o oholosti, koje se malo ko sačuvao. Zato, dakle, obaveza je govoriti o njoj i pogotovo zbog toga što ova bolest ima opasne posljedice na kraju. Dakle, pa ćemo govoriti kroz kuranske ajete, kroz hadise, spomenuti čime se to ljudi ohole, uzdižu, prije svega šta to znači oholost, zatim čime se uzdižu jedni na drugima, šta to ih odvodi do te ružne pojave, do bolesti, dakle, oholosti, zatim posljedice kazne koje se obećavaju onome ko se bude oholio još na dunjalku, zatim šta ga čeka na ahiretu, zatim kako se sačuvati te bolesti. Dakle, a složit ćemo se da manje više vidjet ćemo i složit ćemo se dakle da toga se zna naći pri nama.
zna se naći pri nama, a vidjet ćemo dakle kroz primjere selefa, naših ispravnih prethodnika, kako su oni postupali kada bi im se nešto dakle pojavilo na putu jeli, od toga. Pa za oholost, čak je i kod nas taj termin jeli, uvriježen i poznat, kaže se kibur ili kibr. Kod naših stariji poznato je, jeli, stariji su govorili čibur, je li tako? Za oholost u arapskom jeziku koristi se ovaj termin, kibr ili kibur. Kažu učenjaci arapskog jezika da riječ kibur ima isto značenje kao i el-avame. Dakle, kibur ukazuje na veličinu. Na veličinu. Dakle, govori o veličini. Pa se spominje u arapskom jeziku primjer varethul međde kabiren an kabir. Naslijedili su ponos, ugled, položaj određeni. Dakle, ljudi naslijedili su kabiren an kabir od uglednih. A oni od uglednih, a oni od uglednih, dakle od svojih. Ja sam naslijedio od svoga babe, on je od svoga babe i slično. Koristi se. Pa vidite, dakle, kabiren an kabir, dakle, ima isti korijen riječi kao i riječ kibur. A u šerijatskom značenju, dakle, ono što nas više interesuje, pojasnio nam je Allahov poslanik alihi salacom šta je kibur, je li tako? Pa se bilježi u hadisu Abdullah ibn Mas'uda radijallahu ta'ala da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao u džennet neće ući onaj u čijem srcu se nađe i trunka oholosti. U džennet neće ući onaj u čijem srcu se nađe i trunka oholosti. Pa su se ashabi pobojali. Što bismo trebali i mi. A jedan od ashaba upitao Allahov poslanice, čovjek voli da ima lijepu odjeću, lijepu obuću. Dakle, postavio je, rekao je ove riječi, postavio ovo pitanje, bojao se da to ne ulazi u oholost. Pa je rekao Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, doista je Allah lijep i voli lijepo. Nije to oholost, već je oholost betarul haqi wa gamtun nas. Već je oholost odbijanje istine. Odbijanje istine, međutim, ovaj arapski termin ima također značenje ne samo odbijanje istine, već i omalovažavanje istine. Ni podaštavanje istine, uzdizanje nad tom istinom. I svakako oni koji odbiju istinu, oni koji danas odbijaju istinu u koju nema nimalo sumnje, žele je omalovažiti, žele je poniziti. Pa onoga koji im dođe sa tom istinom, ukoliko nije njihovog ranga, nije njihovog položaja, nije njihovog ugleda, nema znanja kao on, odbijaju ga. Odbijaju tu istinu samo zbog njega, što je on došao. Haman se nije našao, dakle, odgovorna, nije se našla osoba koja će doći i dostaviti, jeli, istinu. Pa zbog svega toga odbija istinu. Zbog čega? Zbog čega ljudi se ovako odnose prema nosiocima istine, koji su možda mlađi, koji nisu po ugledu, po položaju, po imetku, po lozi, jeli, kao i oni, zato što se boje prihvatili istinu od nekoga mlađeg, od nekoga siromašnijeg, od nekoga manje uglednijeg, da može on da dođe na njegov ugled i njegov položaj, na stepen njegov položaja i ugleda. A ahmak jedan da zna, da prihvata istinu od kako god mu dođe istina, njegov ugled i njegov položaj zasigurno bi se povećavao. Jer Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je bio takav i oporučio nam da prihvatimo istinu, uzmemo istinu od koga god dođe istina. Pa je uzimao čak i od kršćana. Dobro vam poznan slučaj, Temima ibn Ausa Darije, radijallahu ta'ala, koji je došao sa vijesti o kome? O Deđalu, a bio je kršćanin. Pa kada je saznao da je to istina, prihvatio je. Prihvatio je islam. I Allahu poslanik alejhi salatu kada je čuo od njega ono što je vidio kod Deđala i od Deđalu, ispeo se na mimber i citirao taj hadis, sakupili se svi ashabi jer je pozivano as-salatu džamija, dođite svi na namaz, a ta, pozivalo bi se tako kada bi došla neka bitna vijest koja je trebala da se prenese svim ashabima. Pa se svi ashabi sakupljali, kako prenosi Fatima, kćerka Kajsa i mnogi drugi jeli, ashabi i ashabike, zatim je Allahov poslanik alihi salacom jeli, spomenuo šta mu je ispričao Temim ibn Eus Eddari. Jeli. Dakle, i oporučio nam je da i mi prihvatamo istinu od koga god dođe istina. I da se nimalo ne libimo, pogriješimo li večeras, pogriješimo li danas, sutra saznamo da smo pogriješili, sutra saznamo da je nešto preče istine, da je nešto bliže istini, nimalo se ne smijemo libiti da se povratimo, jer je istina od uvijek i bit će za uvijek. Mi smo prolazni. I istina je ta kojoj se trebamo vraćati. Pa jedne prilike Omer ibn Abdulaziz, Omer radijallahu talan, drugi halifa Allahovog poslanika, alihi salasam, pisao je pismo Ebu Musa'u el-Ešariju, također plemeniti ashab Allahovog poslanika, alihi salasam. I u pismu mu slovi, piše,
nemoj da te nimalo to što činiš, kadiluk. Ebu Musa el-Ešari je bio kadija, bio sudija. Nemoj da ti bude prepreka, da ukoliko presudiš danas po nečemu, pa sutra uvidiš da je istina nešto bilo drugo, da se vratiš od toga. Nemoj da te spriječi to što si kadija, što si na položaju, što si uživaš određeni ugled, jeli položaj, nemoj dakle da to bude prepreka, da se vratiš. Također, prelijepi primjer spominje nam veliki učenjak hadisa, Abdurrahman ibn Mehdi, čuli ste ovdje, slušali ste o njemu, Abdurrahman ibn Mehdi, rahimahullahu ta'ala, kaže, bili smo na jednoj dženazi i na toj dženazi je bio jedan i kadija, sudija, po imenu Ubejdullah ibn Hasan. Pa kaže, iskoristio sam priliku, on je bio na toj dženazi, iskoristio sam priliku da ga upitam jedno pitanje. Pa kada sam mu izložio pitanje i on mi je odgovorio, ja sam malo pogledao u dokaze pa sam rekao, Allah ti se smilovao i Allah popravio tvoje stanje, zar dokaz ne govori tako i tako? Zar dokaz ne govori tako i tako? Pa kaže, kadija, bio je kadija, kaže, oborio je glavu. Dugo vremena šutio. Zatim podigao glavu i rekao, onda se ja vraćam od svoga govora. Onda se ja vraćam od svoga mišljenja. Onda se ja vraćam od svoga mišljenja. Nije prestao ponavljati. Zatim je rekao riječi koje da se mogu zlatom ispisati, vrijedlo bi ih ispisati. Rekao je, trebamo zapamtiti, makar ovo do sad zapamtimo. Rekao je, doista mi je draže da budem na kraju, da budem zadnji karavane koja je na istini, nego da budem vođa na čelu, predvodnik karavane koja je na laži. Makar zbog toga što se ja sad povratio, kad ja sam, ugledan sam, povratio se, jučer je napravio grešku, sad se povratio, obznanio svima, pa me ljudi zbog toga bacili, neka sam zadnji na karavani koja je na istini, nego da sam na čelu predvodnik karavane koja je na laži. Pa kaže Allahov poslanik alejhi selam, oholost je odbijanje istine i omalovažavanje, nipodaštavanje, podcjenjivanje ljudi. I vidimo danas, dakle, da je ovo prisutno itekako kod i ljudi koji se smatraju i nazivaju muslimanima. Da odbijaju istinu kada ne godi njihovim dušama i također da omalovažavaju i nipodaštavaju jeli druge ljude. Koji su to razlozi koje ljude dovode do ove bolesti? Oholosti. Također se moramo upoznati kako bismo na vrijeme jeli presjekli put do ove bolesti. Šeitanu da nas ne odvede. Pa, jedan od razloga i puteva jeste želja da se nikome ne bude pokorno, da se nikome ne bude ponizno, da se niko ne sluša. Pa ova pojava, ovaj razlog toliko raste kod pojedinih ljudi da dođe do tog stepena da ne žele da budu pokorni ni Allahu dželle dželaluhu. Ne žele da budu pokorni ni pred kim i onda dakle to izrasta toliko kod njih da ne žele da budu pokorni ni pred Allahom subhanahu wa ta'ala. A to obično se javlja kod obično, neću reći da je uglavnom tako, da su svi ljudi takvi, ali uglavnom kod onih ljudi koji se osjete neovisnim, kod imućnih ljudi koji se osjete neovisnim. Zato Allah subhanahu wa ta'ala u jednoj kuranskoj suri spominje oholost sa neovisnošću. Je li tako? U kojoj suri? Ikre. Ko je rekao? Kalla innal insana la yatgha ar ra'ahu stagna. Doista čovjek, se oholi, la yatgha, tagha, yatgha znači prelaziti svaku granicu. Prelazi svaku granicu kada se osjeti neovisni. Dakle, pa kaže Imam Begavi, čovjek se izdiže iznad svojih granica, oholi se nad svojim gospodarem, jer sebe vidi bogatim, sebe vidi neovisnim, sebe vidi imućnim. Također, maksimalno nastojanje da se razlikuje od drugih ljudi. Imate pojedinaca koji žele da se razlikuju od drugih ljudi, smatraju sebe posebnim, žele i traže od društva u kojem žive, među kojim žive, dakle da ih i oni tako prihvate. Pa se dakle, ukoliko ih društvo ne prihvata, čeka jarano, ima i drugih ljudi koji su inteligentni kao i ti, koji su imućni kao i ti. Zbog čega ti? Pa dakle, ovaj budući da ga društvo ne prihvata takvim, on se onda izdiže, jeli, oholi nad drugima. Zatim, želje da se skriju mahane. Ima pri sebi određenih mahana, pa ne želi da drugi saznaju za te mahane, pa se ona onda uzdiže. Pripisuje i priziva sebi nekakvu veličinu, a vidjet ćemo šta ga čeka na sudnjem danu. Priziva sebi nekakvu veličinu samo da bi zataškao svoje mahane. I ahmak jedan, budući da je ova oholost kibur, da je neprirodna, lako se primijeti, lako se uvidi. Jel tako?
Takvi ljudi se lahko spoznaju. Odmah se primijete, pa se odmah za tom ohološću primijete i njegove mahane. Da je bio skroman, da je bio ponizan, da se lijepo obhodio s ljudima, da je uvažavao svakoga, da je od svakoga prihvatio što god mu ko kaže, je li dobro, ha, bio bi prihvaćen od ljudi i niko ne bi ni zalazio u njegove mahane. Zatim, zna biti razlog da čovjeka odvede do oholosti i pretjerana skromnost drugih ljudi prema njemu. Ako je možete shvatiti. Pretjerana skromnost drugih ljudi prema njemu. Pa su drugi ljudi pretjerano skromni prema određenom, ama ništa oni ne mogu uraditi bez njega, ne smiju mrdniti prstom bez njega, ne smiju ništa uraditi, nisu ni za šta sposobni, sposoban je jedino on. Pa njemu priđe šeitan, hodi žicom i klizavim terenom, priđe mu šeitan i on kaže, pa doista, niko nije sposoban do ja. Oni nisu sposobni, jedini ja. Pa njih onda počne omalovažavati, a sebe uzdizati. Zatim nepostojanje pravih mjerila vrijednosti, kao što je danas. Gleda se ko je imućan, ko je iz ugledne porodice, ko je dobrog porijekla, pa se njemu davaju funkcije i položaji koji možda i ne zaslužuje. Takve položaje ne zaslužuje. Dok ovamo ne pitaju je li vjernik ili nije, je li tako. Dok dođe li siromašne porodice, džaba što ima znanje, džaba što je vjernik, došao si dakle iz je li siromašnije porodice i ne možeš je li takav da budeš postavljen na određeno mjesto. Zatim upoređivanje blagostanja u kojem on živi, uživa određene Allahove subhanahu wa ta'ala blagodati koje drugi iz Allahove mudrosti ne uživaju. Pa kaže, ono što posjedujem, ja sam to postigao svojim rukama, ja sam sposoban za to, drugi nisu, je li sposobni za to, pa počne dakle druge omalovažavati, a sebe uzdizati. Čime se to ljudi najčešće ohole? Uzdižu jedni nad drugima. Pa će dakle biti spomenuta 4 blagodati, dvije. Dvije koje su prisutne kod većine ljudi, i kod vjernika i kod nevjernika, i dvije koje su prisutne kod vjernika. I odmah vraću da se razumijemo. Ovo predavanje je ponajviše za nas. Nemoj da mislimo priča tamo o nekome drugom. Ovo je ponajviše za nas. I ove stvari čuvajmo se da se ne nađu kod nas. Pri nama. Nemojmo nikad zaboraviti da najveći grijeh na dunjaluku počinjen je od strane koga? Najveći grijeh. Najveći grijeh koji je? Od koga je? Koga je počinio? Kako je došlo do pojave širka na zemlji? Od strane koga? Od pijana? Bludičara? Zelenaša? Od koga? Od pobožnih ljudi. Od pobožnih ljudi. Šejtan koga je odradio. Traži dakle pobožni ljudi. Traži vjernike. Njima se pozabavi. Zato dobro se čuvaju. Dobro se čuvajmo, dakle, i nemoj da mislimo tamo o nekome, nego ono što se govori, govori se nama. I tražimo, jeli, da vidimo ima li nas tu. Pa dakle, i metak. Zasigurno se ljudi uzdižu jedni nad drugima i metkom. I Allah subhanahu wa ta'ala spominje brojne kuranske ajete u kojima se govori o tome. Pa vama dobro poznat kuranski ajeti sure i sure Al-Kahf. U suri Kahf spominje se slučaj dvojice ahbaba, dvojice prijatelja. Jedan je bio imućan, drugi je bio siromašan. Pa kada je taj imućni ušao u svoje bahče, imao je dvije bahče, prepune plodova, mnogo imetka, dakle, u njima imao, uveo je svoga ahbaba, svoga sahiba, kaže Allah subhane, u 34. majtu sura Al-Kahf, وَكَانَ لَهُ ثَمَرْ Imao je imetka, mnogo, u toj bahči. فَقَالَ لِسَاحِبِهِ وَهُوَ يُحَاوِرُهُ Pa je rekao svome prijatelju. S kojim je razgovarao, dakle sa svojim prijateljem, razgovarao je s njim, pa mu je rekao ene ektheru minke malen wa azzu nefara. Ja imam više imetka od tebe, ja sam uglednijeg roda od tebe. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala također govori, pa kaže fejda mesel insane durrun de'ana. Kada čovjeka pogodi musibet, pogodi belaj, nedaća, onda se nama obraća, doziva nas. Zatim summa idha khawallahu ni'matan minna, zatim kada mi tu nedaću, taj belaj, tu tegobu od njega otklonimo i zamijenimo blagodati, on kaže innama utituhu ala ilm. Ovo sam ja postigao svojim znanjem. Ovo sam ja postigao svojim rukama. Dakle, ne primjećuje da je to blagodat od Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato se čuvajmo da se mi ne poigravamo sa Allahom subhanahu wa ta'ala blagodatima. Najveća blagodat, ono čime se dalje ljudi ohole, uzdižu jedni na drugima, najveća blagodat koju čovjek može uživati na dunjalku je
Šta? S dokazom obavezno. Najveća blagodat koju čovjek može uživati na dunjalku. Kako? Kako? Svakako, i vjernik, ali i vjernik. Ti kao vjernik, najveću blagodat koju možeš uživati? Koju bi volio da uživaš? Šerijatsko znanje je najveća blagodat. Dokaz za to ima ih mnogo, ali najupečatljiviji dokaz jesu riječi Allaha subhanahu wa ta'ala svome poslaniku Muhammedu alihi salatu wa salam, kada kaže وَقُرْ رَبِّي زِدْنِي إِلْمَ, i reci gospodaru moj povećaj mi znanje. Nema ni jednog kuranskog ajeta u kojem se spominje da Allahov poslanik alihi salatu wa salam traži za sebe povećanje blagodati do ovog kuranskog ajeta u kojem se spominje šerijatsko znanje. Međutim, i pored toga ima ljudi koji se uzdižu nad drugima sa svojim znanjem. Subhanallah. Zar je moguće? Moguće. S najvećom blagodati. Ha, pa nam je dobro poznat hadis Ebu Hurere radijallahu talan, zbog kojeg je, prije nego što je citirao taj hadis, padao 3 puta u nesvijest. Pa na kraju, kada je došao sebi, iscitirao je hadis u kojem se spominju 3 kategorije s kojima će se potpaliti džehennemska vatra. Razjariti, rasplamsati, zatim doći sa nevjernicima i ostalima koji zaslužuju da budu bačeni u vatru. Pa jedan od njih je onaj koji je tražio znanje, nije ga tražio radi Allaha. Onaj koji je tražio znanje, nije ga tražio radi Allaha. Pa kažu tamo islamski učenjaci, kako je moguće da čovjek traži šerijatsko znanje i da se uzdiže, oholi sa tim znanjem na drugim. A mi vidimo danas da je mnogo takvi. Zato i govorimo sebi to, draga moja braćo. Ima ljudi koji pročitaju nešto malo i on treba da govori. On je muftija. On treba da odgovara. Par ljudi je uprlo prstom u njega i on treba da se pita za sva pitanja. Neko govori iz hadisa, neko govori iz tefsira, neko govori iz fika, neko govori iz akide, on govori o svemu. Od njega se sve uzima. Pa kažu, 2 razloga su koja čovjeka mogu odvesti do tog stepena da se on svojim znanjem uzdiže na drugima. Pa kažu, nije tražio znanja radi Allaha. Tražio je znanje, to jest fakat šerijatsko je znanje. Međutim, to znanje na njega nije ostavilo nikakvog traga. I to po pitanju njega dotičnom nije znanje. Za njega to nije šerijatsko znanje. Jer je znanje ono znanje s kojim spoznaš svoga gospodara. I njegovu veličinu i svoju manjkavost. Svoj naks prema Allahu subhanahu wa ta'ala, svoju manjkavost prema Allahu subhanahu wa ta'ala, koliko mu zahvaljuješ na njegovim blagodatima i slično. Zato Allah subhanahu wa ta'ala kaže, i njegove su riječi istina i najveća istina, وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلَ, ima li nekoga da istinitije govori od Allaha? Nema. Zato je rekao u suri Fatir, 28. ajet, često se spominje, إِنَّمَا يَحْشَ اللَّهَ مِنْ عِبَادِهِ الْعُلَمَا, doista Allah subhanahu wa ta'ala jedino se boje istinskim strahom učeni ljudi. Dakle, onaj koji je doista učen i koji je tražio šerijatsko znanje na ispravan način, ne može da se uzdiže, oholi, da priziva sebi veličinu. Jer je putem tog šerijatskog znanja shvatio da veličina pripada jedino Allahu Jalla Jalalu, nikome drugom. Zato su učenjaci se ismijavali sa onim koji sebi priziva nekakvu veličinu. Koji se izdiže iznad granice koju mu je Allah odredio. Pa nadam se da ćete me shvatiti, da ne ponavljam mnogo. Rekao je jedan, čudim se onome koji se 2 puta kretao kudan se kreće mokraća. Čime da se oholi i uzdiže? Zbog čega da se oholi i uzdiže? Ste razumjeli? Ha? 2 puta od babe do majke, 2. puta iz majke na dunjaluk. Kretao si se, kretao sam se, kretali smo se, kudan se kreće izmet mokraća i sebi da prizivaš veličinu? Nemaš nikakve osnove. Nikakve osnove. Ha, pa kažu, tražio je znanje koje nije spoznao svoga gospodara, niti je spoznao svoju manjkavost. A automatski, čim čovjek spozna svoga gospodara, spoznaće i koliko je on manjkav. Koliko treba da robuje i robuje i robuje Allahu subhane. I opet se ne možemo zahvaliti, ne možemo pobrojati Allahove blagodati koje nam je ukazao. I drugo, ono što je najčešće, i ako primijetimo da toga ima pri nama, da jednom podvučemo crtu i da kažemo, ne može više ovako. Najčešće je da se ljudi upuste u traženje šerijatskog znanja, krenu tim putem, a nisu očistili svoje srce. Nisu očistili sebe. Zato su naši prethodnici čistili se, učili odgoj, učili edeb, pa bi se onda upuštali u šerijatske znanosti. Jel? Vi dobro znate
ma kako čistu vodu da donesemo i uspijemo u prljavu posudu, ta voda će se zamutiti. Je li tako? Da donesemo zemzema iz Mekke i uspijemo u prljavu posudu, ta zemzem će se zamutiti. Pa ma kako tražio šerijatsko znanje iz kitaba, iz Kur'ana, hivzao Kur'an, ako nisi očistio svoju dušu, ako nisi očistio svoje srce, to znanje nećeš se okoristiti od njega. Već naprotiv, dakle, može biti povod da se oholiš na drugima. Također, dakle, druga blagodat, opet vezana posebno za vjernike, dobra djela i ibadeti. Zar je moguće da se čovjek ibadetima oholi na drugima? Moguće, i to vrlo često. I to vrlo prisutno danas kod naših. Je li tako? Pa čovjek ne primijeti ibadeti Allahu subhanahu wa ta'ala. Ima kod sebe ibadeta. Uči Kur'an često. Mnogo uči Kur'an. Uči danas džuz Kur'ana. Zikri određeno vrijeme. Klanja na file i više. Dakle, ono obavezno. Fard, sunnet, zatim na file, dobrovoljne namaze. Mnogo. Ha. I dobar bude. Zatim ne primijeti, dakle, kako ga šeitan odvede na klizak teren i oklizne se. Ha. Pa čuje kako drugi ne uči Kur'an možda nikako danas. Možda zikri samo poslije obaveznih namaza. Pa kaže, vidi kakvi su ljudi. Nema nikakvog. Mi da uspijemo danas sa ovakvim, a nećemo mi uspjeti. Ljudi će propast. A došli u hadisu Ebu Hurere radijallahu ta'ala da je rekao Allahov poslanik alejhi selam: "Men qala halaka an-nas fa huwa ahlakuhum." Ko kaže ljudi će propasti, on će najviše propasti. Ko kaže ljudi će stradati, ljudi će propasti, nema u njima nikakvog hajra, on će najviše propasti. Pa ovaj hadis bilježi ima Muslim, a poznato imam Nevevi, ima komentar na Muslimov Sahih, pa kaže ovo se odnosi na onoga koji kaže ljudi će propasti omalovažavajući ljude izdižući sebe. Ljudi će propasti zato što nemaju, što su slabe vjere. Nema nikakvog hajra od njih. Ljudi će propasti. Pa danas, ja dobro znam, u naše vrijeme, bilo je ljudi koji su nam gledali u satove kad ćemo naviti i ustati na noćni namaz. Pa kaže, malo sat vremena da provedeš na noćnom namazu, treba više. Takvih ljudi Allah najbolje zna gdje su danas. Koji su dolazili i istraživali druge. Koliko ibadeti. Uzdizali se. On uči pet džuzeva. On večeras prouči pet džuzeva na noćnom namazu. A kod tebe vidi pola sata, kaže, ola malo. Šta je rekao Abdullah ibn Mas'ud? Temim ibn Ausedari radijallahu ta'ala je rekao kada je bio upitan koliko klanjaš. Pa se naljutio, rasrdio. Ovaj ga upitao koliko dugo, koliko džuzeva. Pa kaže, draže mi je da klanjam jedan rekat i to kratko. Kratko, jedan rekat i da osvanem da niko ne zna za to. Nego da klanjam i klanjam i klanjam pa da sutra osvanem i da pričam ljudima koliko klanjam. Dakle, ljudi se i ne budu dobri i ne primijete kako ih šeitan odvede na klizak teren. A kada se vratimo našim prethodnicima kojima se trebamo vraćati kod kitaba i kod sunneta, dakle, kada trebamo rješavati neko pitanje i kada trebamo odgajati sebe, dakle, ako trebamo se za nekim povesti, onda su to oni koji su umrli, jer on se neće promijeniti. A ovi koji su danas na dunjaluku, oni se mijenjaju. Danas ovako, sutra ovako. Ako neko želi, kako je rekao Abdullah ibn Mas'ud, da se povede za nekim, neka se povede za onima koji su umrli. Oni su, dakle, sigurni od promjene, neće se promijeniti. Pa kada vidimo kakvi su oni bili i kako su savjetovali jedni i druge, čemu su savjetovali, onda, ama baš mi nemamo čime da se uzdižemo. Pa bilježi veliki islamski učenjak Al-Hattabi, slušali ste ovdje o njemu, u jednom svome dijelu Al-Uzla, slučaj Abdullaha ibn al-Mubaraka, a čuli ste u Bijeloj džami, Abdullah ibn al-Mubareka, koji je maksuz krenuo da posjeti jednog učenog, pobožnog čovjeka, vjernika. Maksuz krenuo, poznavajući sve one hadise koji govore o vrijednosti posjećivanja radi Allaha subhanahu. Pa je došao, zatražio dozvolu da uđe u kuću, ušao, zatekao masu ljudi kod njega. Ovaj uopće i ne primjećuje Abdullah ibn al-Mubareka. A Abdullah ibn al-Mubarek, rahimahullahu ta'ala, u svoje vrijeme je bio najučeniji čovjek. U hadisu, emirul mu'minin, za njega su govorili, najvisočija deređa u hadisu, emirul mu'minin. Pa je ušao Abdullah ibn al-Mubarak, nije očekivao da mu ljudi posvete nešto mnogo pažnju, međutim ovaj nimalo nije obratio pažnju, da ukaže gostoprimstvo, da ga jeli, postavi na mjesto i slično. Već se o njemu pričalo, on odgovara, on savjeti, ovoga uopšte nije ni primijetio. I Abdullah ibn al-Mubarak malo je sjedio i izašao. Pa jedan od prisutnih pita tog
domaćina. Znaš ti, bolan, ko je bio malo prije? Ko ti je došao u posjetu? Kazali bi, ko je bio? Kaže, bolan, to je Abdullah ibnul Mubarak. Emirul mu'minin u hadisu. Ha? On je čuo za njega. Nije ni primijetio, dakle, kako ga je šetano. Čuo je za njega, nikad ga nije sreo. Pa je otišao, potrčao za njim. Da susretne Abdullaha ibn Mubareka. Pa mu se izvinjavao, hajdi vrat se. Ne, on je krenuo nazad. Pa kaže, makar me posavjetuj. Kaže, posavjetovat ću te. Posavjetovao njega i posavjetovao sve nas do kojih dođu ove riječi. Pa je rekao, nemoj nikada. Kada god izađeš iz kuće, da ti oko padne na nekog čovjeka, a da ne kažeš za njega da je bolji od tebe. Koje god čovjeka sretneš na ulici, oko ti padne na njega, ne reci ništa drugo da je on bolji od tebe. Nemoj da se uzdižiš. Nemoj da se umišljiš. I vama je dobro poznato, često sam ovdje kod vas spominjao, Selefu Salih, naši ispravni prethodnici, kako su bili slično ovom primjeru. Da su govorili, kada sretneš starijeg čovjeka od sebe na ulici, reci on je bolji od mene. Zašto? Zato što živi duže od mene. Imao je priliku da učine više dobrih dijela nego ja. Živi hađija 40-50 godina, ja živim 30 godina. Imao je ogromno i učinio više dobrih djela nego ja. Sretneš li mlađeg od sebe na ulici? Opet reći, on je bolji od mene. Nisu dali šeitanu pristupa. On je bolji od mene. Zašto? Zato što živi manje od mene, imao je priliku da učini manje grijeha nego ja. Ja sam najgori. Kako god okreneš. Ne smijemo dakle sebi dozvoliti šeitanu da nam priđe. Također, Bekr ibn Abdillah el-Muzeni, najpoznatiji učenik imama Šafije i njegov najveći učenik. Čovjek koji je najviše proširio šafijski mezheb. Čovjek koji je sjedio pred imamom Šafijom 30 godina. 500 puta pročitao njegovo djelo Ar-Risala od imama Šafije. Kaže, veliki učenjak bio, kaže na hađu, na Arefatu. Sjedio je na Arefatu i pogledao hađije sve oko sebe. I kaže, ovim ljudima bi bilo sigurno oprošteno da mene nije među njima. Ovim ljudima bi bilo oprošteno da mene nije među njima. Omer ibn Abdelaziz, čuli ste za njega, koji se često spominje kao peti pravedni halifa. Unuk Omera ibn al-Khattaba. Unuk Omera ibn al-Khattaba. Vladao je samo 2 godine. Od 99. do 101. hidžretske godine. Za te 2 godine povratio je blagostanje islamskoj državi. Toliko da se nije kome imala dati sadaka. Nije se kome imao dati zekat. Pa kada su muslimani vidjeli koliki je doprinos dao islamu, i prije svega bio je veliki učenjak i pobožnjak, rekli su mu, kada umreš, mi ćemo te ukopati u sobu Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Da ležiš pored Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, pored Ebu Bekra i Omera radijallahu anhum. Šta mislite šta je rekao? Čovjek koji je samo 2 godine vladao, povratio pravdu, povratio blagostanje, nije se imala kome dati sadaka, a prije toga nije se mogla nadavati. Rekao je, slušajte dobro, nemoj da ove riječi zaboravimo. Rekao je da sretnem Allaha na sudnjem danu sa svakim grijehom, mimo širka, draže mi je nego da sebe smatram dostojnim toga, da ležim pored njih. Pa kada čujemo ovakve primjere, nemamo se mi čime uzdizati na drugim ljudima. Nemamo se čime oholiti i uzdizati na drugim ljudima. I ono čime se ljudi također najčešće uzdižu, jeli na drugima, jeste porijeklo. Porijeklo. Neko potiče iz ugledne loze, iz ugledne porodice, drugi ne potiče, drugi je siromašan. Jeli, nije njegov grijeh što mu je babo bio takav, što mu je djed bio takav. Jeli, zašto da njega izbjegavaš zbog toga? Pa imamo danas imućne ljude koji ne žele da sjede sa siromašnjima uopšte. A to je primjer kakav? I čiji primjer? Primjer mušrika, mnogobožaca. Oni su bili takvi. Dobro vam je poznato. Brojni hadisi prenose se da su mnogobožci tražili od Allahovog poslanika alihi salatu wasalam da otjera od sebe ashabe. Da ne sjedi, da se ne druži sa ashabima, kako bi oni, mušrici i mnogobožci, sjedili s njim. Jer su govorili, tebi dolaze mnogi ljudi. Tebi dolaze delegacije. I zatiču te kako sjediš s njima. Pa ne bismo voljeli da i nas zateknu da mi sjedimo s njima. Jer su oni robovi. Oni su niže klase, a mi uglednici, imućni. Nama nedoliko je da sjedimo s njima. Pa dakle, ti njih udalji od sebe. Dakle, pa je
Allahov poslanik alejhi salatun ukoren, nakon što je htio da to prihvati, zatražio je Aliju radijallahu ta'ala da napiše ugovor kada će ko da sjedi i kada će s kim da sjedi Allahov poslanik alejhi salatun. Pozvao Aliju, zatražio olovku, zatražio hartiju, jeli papir da zapišu, pa je došla objava kuranski ajeta u kojima se kori, ne ostavljaj one, ne udaljavaj se od onih koji jutrom i večeri slave i veličaju svoga gospodara tražeći njegovu naklonost. Brojni kuranski ajeti i u suri El-Kef, kao što je poznato, jeli? Vasbir nefseke ma'al ladine jed'une rabbehum bil gadati wal ashiyi yuriduna wajha. Istrpi se, sačuvaj, sjedi, jeli, budi čvrsto uz one koji jutrom i večeri slave i spominju svoga gospodara želeći da zadobiju njegovu naklonost. Pa kažu ashabi, tada smo sjedili s Allahovim poslanikom, alejhiselam, mi uz njega i on uz nas toliko da su nam se koljena jedna uz druga približila. Naša koljena su bila uz njegova koljena. Pa Allahov poslanik alihi salcom nakon objave ovog kuranskog ajeta iz sure El-Kef nikada nije ustao prvi. Jer je Allah rekao, strpi se, sjedi, budi čvrsto u zoni. Pa kažu ashabi, Allahov poslanik alihi salcom ipak je morao da ide. Imao je potrebu kod svoje kuće, kod svojih porodica, pa mi smo to primjećivali, zato bismo mi ustajali prvi. Da Allah ne bi njega ukorio, mi bismo ustajali prvi, dakle, pa bi on sjedio određeno vrijeme, nakon toga on bi jeli, odlazio. Iz toga, dakle, naša vjera šerijat došla je sa jednakošću. Po većini propisa svi smo mi jednaki. Nema, dakle, razlike Arapa nad nearapom, jeli, bijelog nad crnim i slično. Osim po bogobojaznosti, ko želi ugled među ljudima, neka ga traži o bogobojaznosti, o pokornosti prema svome gospodaru. Kako je došlo u suri Al-Hujurat 13. majtu, pred kraj, inna akramakum inda Allahi yatqakum. Doista, na najčasnijem položaju kod Allaha jeste onaj koji ga se najviše boji. Pa onaj koji je na najboljem položaju kod Allaha, bit će na najboljem položaju kod ljudi. Onaj koji je ugledan kod Allaha, bit će ugledan kod ljudi, zasigurno. Kod vjernika bit će zasigurno. Ha? Poznat vam dobro hadis Džibrila, kada Allah subhanahu wa ta'ala pozove, zavoli nekog svog roba, pozove Džibrila, pa kaže: o Džibril, ja volim tog i tog roba, voli ga i ti. Pa ga zavoli Džibril, pa Džibril izađe, pozove sve stanovnike nebesa i kaže: o stanovnice nebesa, Allah voli tog i tog roba, volim ga i ja, pa ga volite i vi. Pa ga svi zavole, stanovnice nebesa, pa se ta ljubav spusti na stanovnike zemlje, na vjernike, pa ga svi vjernici vole. Kako kaže šejhul Islam Ibn Taymije rahimehullah ta'ala, nemoguće da, dakle, iskrenog roba, vjernika, pogotovo učenog, ne voli, dakle, ostali vjernici. Jeli? Pa zasigurno, ko bude na uglednom položaju kod Allaha subhanahu wa ta'ala, bit će i kod ljudi. Pa onaj koji želi ugled, onaj koji želi posebno mjesto među ljudima, neka ga traži o pokornosti Allaha subhanahu wa ta'ala. Naša vjera dolazi sa jednakosti. Nema razlike među nama. Ja 15-20 godina u islamu, neko je jučer ušao u islam, nema razlike. Nema razlike. Ne smijemo, dakle, uzdizati se. Niko mi ne daje pravo da zbog toga što sam ja 20 godina u islamu, što sam učio i učio, dakle, da trebam nekoga omalovažavati. Ne. Poznat vam je dobro slučaj da su govorili. Omer radijallahu ta'ala je rekao: naš uglednik Ebu Bekr oslobodio je našeg uglednika Bilala. Naš uglednik Ebu Bekr, koji je dao i dao za islam. Povodom njega ušlo mnogo onih kojima je obećan džennet, je li tako? Bilal radijallahu ta'ala bio rob, bio sluga, bio crnac. Ali kaže Omer, postavljajući pravilo, naš uglednik Ebu Bekr oslobodio je uglednika Bilala. Nema, dakle. Pa vam je dobro poznat slučaj kada je Ebu Zer omalovažio Bilala. Je li tako? Kada ga je spomenuo i rekao: o sine crnkinje. Nije rekao ono što danas muslimani govore jedni drugima. Po internetu, je li, preko papirima i slično, porukama, telefonom i slično. Zato danas mnogi muslimani kažu: kamo sreće da se muslimani obhode prema muslimanima kao što se Allahov poslanik alejhiselam obhodio prema nevjernicima. Danas se muslimani ne obhode tako jedni prema drugima. Pa kada je Ebu Zer radijallahu ta'ala rekao Bilalu: o sine crnkinje, nije mu rekao, nije se znalo desiti u tim generacijama da neko nekome kaže pseto, krmak, hejmar, magare, kao što danas na svakom koraku ćete naći. Rekao je: o sine crnkinje. Pa Bilal se požalio Allahom poslaniku alejhi selam. Pa je to toliko bilo ogromno i Allahom poslaniku alejhi selam. Pa kaže Ebu Zer: zar si ga psovao? Jesam.
Zar si ga omalovažio i njegovu majku omalovažio, uvrijedio ga njegovom majkom? Kaže, jesam. Kaže, o Ebu Zerre, doista u tebi ima džahilijeta. Ti si čovjek u kojem ima džahilijeta. Pa vam je dobro poznato da je Ebu Zer, radi Allah, te vam spustio svoj obraz na tle. Pa je rekao, jeli, neću ga dignuti sve dok tvoja noga ne zgazi ovaj drugi obraz. Bilale. A je Bilal opet postupio, jeli, pa je rekao, jeli, kako da ja zgazim lice koje pada Allahu subhanahu wa ta'ala na seždu. Uglavnom, dakle, nemamo baš nikakvog, i vidjet ćemo, nemamo, dakle, nikakvog povoda da se uzdižemo jedni na drugima. I brojni su primjeri onih koje je oholost odvela sa puta istine. Nemamo vremena da spominjemo. Prvi od njih je Iblis, je li tako? On se uzoholio i izašao je iz dženneta. I u njegovom kazivanju o njemu, je išarat veliki nama. Da se dobro čuvamo ove osobine. Zašto? Zato što onaj koji počini grije. Prije svega, dakle, čućemo je li negativne posljedice ove osobine. A i zbog toga što onaj koji počini grijeh iz oholosti, teško da će se vratiti. Iblis je počinio grijeh iz oholosti, uzoholio se. Pa je rekao, ja sam bolji od njega. Mene si stvorio od vatre, njega si stvorio od ilovače. Pa u drugom kuranskom ajetu govori Allahu, zato što si me ti naveo da pogriješim. Koja oholost. Nije se više vratio. Jel? Pa zato svaki puta zaplače kada, dakle, vjernik traži oprosta za svoj grijeh. Kada vjernik griješi, pa traži oprost. Pa opet pogriješi, pa traži oprost. Nema nikakve smetnje. Zna da ima svoga gospodara koji prima pokajanje, prima oprost. A Iblis plače i kaže, kamo sreće da ja mogu ono što on može. Da traži oprosta. Ne može. Oholost ga odvela. Zato ko se prepusti, čiji početak bude oholost, neka zna da je džehennem njegov kraj. Ha. Iblis, faraon, dobro znao da je istina ono sa čime je došao Musa alejhi salatu vesselam. Faraon i njegova svita. I svi, dakle, oni narodi kojima su dolazili poslanici, vjerovjesnici, nisu odazvali. Neke posljedice koje oholost ostavlja na ponašanje svoga sahibije. Ova bolest je tako opasna da sa sobom vuče i druge bolesti. Da, onaj koji se oholi oboljeva od mnogih bolesti. Pa uzdizanje, kao što sam rekao na početku, ne želi da bude pokoran nikome, pa na kraju, dakle, neće da bude pokoran ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Uzdiže se nad vjerom. Uzdiže se nad činjenjem ibadeta Allahu subhanahu wa ta'ala. Njemu je ispod niženja da svoje najčasnije spusti na najniže mjesto. Takvim osobama. I Allah subhanahu wa ta'ala spominje kuranske ajete, brojne koji govore o tome. Pa spominje kazivanje o Isau alaihi salatu wasalam, melekima i onima kojima je bilo ispod niženja da čine ibadet Allahu subhanahu. Pa kaže Jalla Jalaluhu, لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون. Mesihu, Isau, sinu Merjaminu, Isau alaihi salatu wasalam, i bližnjim melekima, odabranim melekima, neće biti ispod niženja sutra na sudnjem danu da priznaju da su bili Allahovi robovi. I najčasnije biti Allahov rob. Ljudi su danas robovi. Znači, pa je najčasnije da budeš Allahov rob. Neko je rob dinara, dirhema, neko je rob žene, neko je rob auta, neko je rob ovoga ili onoga. Najčasnije da budeš Allahov rob. Sve prolazi, ostaje jedini Allah dželle dželaluhu. I vrijedi jedino njemu robovati. Pa Isau, sinu Merjeminom i odabranim melekima neće biti, iako su na počasnom mjestu jedni i drugi, ali tako? Isa alejhi salatu vesselam, nemamo vremena da spominjemo. Odabrani meleki također neće biti ispod niženja da priznaju da su bili Allahovi robovi, da su njemu činili ibadet, jedino njemu. Međutim, وَمَنْ يَسْتَنْكِفْ عَنْ عِبَادَتِهِ وَيَسْتَكْبِرْ فَسَيَحْشُرُهُمْ إِلَيْهِ جَمِيعًا. A onaj kome bude ispod niženja da čini ibadet Allah, pogledajte, i druga osobina, i koji se uzoholi. Dakle, oholost i ostavljanje ibadeta ide jedno uz drugo. Onaj ko se oholi i na kraju ostavlja i Allahovu vjeru. A onaj kome bude ispod niženja da čini ibadet Allahu i koji se oholi nad ibadetom, dobro znajte, sve ćemo mi vas proživjeti. Svi ćete biti sakupljeni pred nama. Pa kaže, فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَيُوَفِيهِمْ أُجُورَهُمْ وَيَزِيدُهُمْ مِنْ فَضْلِ. A što se tiče onih koji su vjerovali i koji su učinili dobra djela, mi ćemo njih nagraditi za njihova djela. A kada Allah nagrađuje, onda budi siguran da ćeš dobiti. Kaže,
Kaže, zato Allah subhanahu wa ta'ala, što se tiče onih koji su vjerovali i koji su činili dobra djela, mi ćemo njih nagraditi za njihova djela i svoje blagodati još više dati. I Allah subhanahu wa ta'ala najbogati. Sve u njegovim rukama. Sve u njegovom posjedu može da ti nagradi koliko god hoće. Jer, zatim kaže o ovima: وَأَمَّا الَّذِينَ اسْتَنْكَفُوا وَاسْتَكْبَرُوا فَيُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا وَلَا يَجِدُونَ لَهُمْ مِنْ دُونِ اللَّهِ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا. A što se tiče onih kojima je bilo ispod niženja da čine ibadet Allahu i koji su oholili, mi ćemo njih kazniti žestokom patnjom, žestokom kaznom i ti im nećeš naći pomagača niti zaštitnika mimo Allaha subhane. I brojni drugi kuranski ajeti koji govore o tome, kao što je poznato, jeli, spominje se u kuranskim ajetima oni koji se budu oholili nad ibadetom, da neće ući u džennet osim kada. Hatta jeli djel džemelu fi semmel hijat. Sve dok debelo devino uže ne prođe kroz iglene uši. Pa ako takvo uže prođe kroz iglene uši, i ta će ući u džennet. Onaj ko se bude uzdigao od ibadeta, onaj ko ne bude htio da bude pokoran Allahu subhanahu wa ta'ala, neka ne očekuje ništa drugo od ovo. Pa ako vidi da su, da je uže prošlo kroz iglene uši, neki on se obraduje džennetu. Zatim okretanje glave od drugih ljudi. Onaj ko se bude oholio, zasigurno dakle sebe će vidjeti jeli visočijim, sebi će prizivati nekakvu veličinu, okretat će se od drugih ljudi, njih će omalovažavati, ne podeštavati, neće sjediti s njima, neće razgovarati s njima kada sretne, bit će namrgođen i slično, i hodaće pored njih nadmenim oholim hodom. Da kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Lukman, spominjući savjet Lukmana svome sinu: وَلَا تُسَعِرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحَا إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ كُلَّ مُحْتَالٍ فَخُورٍ. I iz oholosti ne okreći svoje lice od drugih ljudi. Iz oholosti nemoj da te spopadne oholost. Jer koga spopadne oholost, on će okretati svoje lice od drugih ljudi. Značenje: nemoj da okrećeš iz oholosti lice od drugih ljudi. I smireno zemljom hodi. Doista Allah subhanahu wa ta'ala ne voli onog koji se hvališe, ne voli gordog. Pa također Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Isra kaže: وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحَا إِنَّكَ لَنْ تَخْرِقَ الْأَرْضَ وَلَنْ تَبْلُغَ الْجِبَالَ طُولًا. Nemoj da hodiš nadmeno zemljom. Ne možeš bolan zemlju probit, niti možeš planine u visinu dostići. Zbog čega tako da hodiš? Zbog čega da budeš takav? Niti možeš zemlju probit, niti možeš planine u visinu dostići. Pa ukoliko je, draga moja braća, ovo svojstveno njima, ljudima koji odbijaju istinu, koji omalovažavaju druge, ne smije biti nama svojstveno. Zato Allah subhanahu wa ta'ala, prva osobina kojom opisuje svoje robove u suri Furqan, pred kraj sure Furqan, kada kaže wa ibadur rahman, i opisuje jeli robove, svoje robove, robove milostivog ili svemilosnog, kaže wa ibadur rahman alladine jemšune ala l'ardi havna, wa ibadur rahman alladine jemšune ala l'ardi havna, i robovi svemilosnog jesu oni koji smireno, mirno hode po zemlji. Prva osobina koja se traži od mene i od tebe, prije svakog govora. وَاِبَادُ الرَّحْمَانِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنَا وَاِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. A kada ih neznalice, provokanti, oslovljavaju, provociraju, ne kažu selam. Nećete od nas doživiti, to si mir. Ne bojte se. Selam. Pa ovaj kur'anski ajet, zašto sam spomenuo oba dva kur'anska ajeta? Ha? Šta možete zaključiti? Rekli su mi da ne govorim. Ha? Šta možete zaključiti? وَاِبَادُ الرَّحْمَانِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا وَاِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. Robovi svemilosnog jesu oni koji smirno hode po zemlji. I kada ih neznalice oslove, oni kažu mir. Iz ovih kuranskih ajeta zaključujemo svakako ovo, da trebamo biti takvi. Ali isto tako zaključujemo da prvo svojim primjerom trebamo pozivati Allah. Pa onda riječima. Robovi svemilosnog jesu oni koji smirno hode zemljom, koji svojim primjerom pokazuju da su pokorni Allahu subhanahu wa ta'ala. Onaj koji je pokoran Allahu subhanahu wa ta'ala, taj ibadet mora ostaviti traga na njega. Onaj koji je ponizan pred svojim gospodarom, koji je iskren u tome, taj ibadet mora ostaviti na njega traga. Pa tek onda, dakle, da pozivamo svojim riječima. I ovo je, dakle, nadopuna onom prethodnom predavanju, kada smo govorili o hidžri, kada smo izvukli ogromnu poruku da trebamo pozivati svojim djelima,
da trebamo biti oni koji pomažu nemoćni, oni koji hrane gladni, oni koji održavaju rodbinske veze, oni koji iskazuju gostoprimstvo gostima, oni koji se nalaze kod drugih ljudi kada ih pogodi musibet, nedaća, tegoba, da ih utješe. Takvi trebamo biti, pa tek onda da govorimo i pozivamo. I budemo li takvi, zasigurno i ostali narod će biti onakav kakvi su bili prema Ebu Bekru. Je li tako? Čuli ste prošli puta da ga je mušrik zaustavio i pitao: Ebu Bekre, kuda ćeš? Takvi poput tebe ne smije niko da ih dira. Ne smije niko da ih istjera. I takvi poput tebe ne trebaju da izlaze iz svoga naroda jer su korist za svoj narod. I zato njih niko ne smije dirati. Zašto? Zato što su korisni za svoj narod. Pa mu je rekao: ti doista hraniš gladnog, održavaš rodbinske veze, pomažeš nemoćnog, iskazuješ gostoprimstvo i tješiš one kada ih pogodi musibet. Pa mu je rekao: vrati se u svoju zemlju i obožavaj svoga gospodara, niko te ne smije dirati. I takvi budemo li mi, budemo li mi ovakvi svojim primjerom pomagali druge, bili od koristi društvu, zajednici u kojem živimo, zasigurno dakle i promijenit će se mišljenje drugih ljudi o nama, zasigurno. Zatim puštanje odjeće da se vuče po zemlji. Onaj ko se bude oholio, gledat će da se oholi na svaki mogući način, pa će puštati dakle i svoju odjeću da se vuče po zemlji. A došli su brojni hadisi u kojima se upozorava da odjeća ne smije nam biti ispod članaka. Pa kod Buhari i kod Muslima stoji da sve ono što bude ispod članaka da će goriti u vatri. Također kod Buhari i kod Muslima stoji da onaj koji bude iz oholosti puštao odjeću da mu se vuče po zemlji, da ga Allah subhanahu wa ta'ala sutra neće ni pogledati na sudnjem danu. Neće ga pogledati, dakle, lijepim pogledom na sudnjem danu. Da ne bismo ušli u raspravu šta se misli ovdje puštanje odjeće ispod članaka, jeli, ili da se vuče po zemlji, jel to mora biti nijet da je iz oholosti ili nije iz oholosti, hadis Ebu Davud bilježi od Džabira ibn Sulejma, šejh Albani rahimehullah ta'ala ocijenio ga vjerodostojnim. Džabir ibn Sulejm je rekao Allahom poslaniku alihi salusam: posavjetuj me, oporuči mi nešto. Pa je rekao Allahom poslaniku alihi salusam: nemoj nikoga da psuješ. A psovka u šerijatu je kao kod nas? Maš se davno udaljili od šerijata. Psovka u šerijatu jeste omalovažavanje drugog, opisivanje drugog sa manjkavosti, umanjivanje njegove vrijednosti. Da nekoga opišeš sa manjkavošću koja nije pri njemu, da umanjiš njegovu vrijednost, da ga omalovažiš, to znači opsovati, a ne ono dakle što je kod nas uobičajeno. Pa kaže: nakon toga nikoga nisam psovao, niti slobodnog čovjeka, niti roba, čak ni životinju. Zatim dalje je nastavio Allahov poslanik alejhi selam da me savjetuje, kaže Džabir ibn Sulejm, pa mi je rekao: ništa od dobra ne ponižavaj, ništa od dobra ne smatraj malim, pa makar kada razgovaraš sa svojim bratom da budeš nasmijana lica. Doista je to od dobrih dijela. Zatim kaže: svoj donji dio odjeće podigni do polovine potkoljenice. Ako ne možeš, onda do članaka. I dobro se čuvaj puštanja svoga donjeg dijela odjeće, jer je to od oholosti. Jasno. Puštanje odjeće ispod članaka je samo puštanje od oholosti. Da se ne ulazi jer bio nije popratni, dakle, da to bude iz oholosti ili ne, jasno dakle ovdje stoji. Jer je puštanje odjeće ispod članaka od oholosti. I dalje dakle teče hadis. Zatim priželjkivanje da mu ljudi ustaju i da se izlazi pred njega. Onaj koji bude volio i onaj koji se oholi, obično tako dakle i traži da drugi ljudi ustaju pred njim, strah i trepet, da drugi ljudi ustaju pred njim, jeli da selame ga prvi i slično. Jeli da ustaju pred njim, da izlaze pred njega i slično, jel? Ja ne znam, sam ovdje spominjao slučaj Hadžađa ibn Jusufa. A to prenosi Tavus ibn Kejsan. Tavus ibn Kejsan, veliki učenjak iz generacije Tabina. Kaže: bio sam u haremu i došao je čovjek i tavafio oko Kabe. Dok je on tavafio oko Kabe, došao je Hadžađ ibn Jusuf sa svojom vojskom. On je u oklopima sa oružjem i krenuo i onda tavafio. I ovaj kako je tavafio sustigao, sustigli su jedni druge, prolazeći pored njih, zakačio je za koplje, za nešto je zakačio i to koplje udarilo Hadžađa ibn Jusufa. I on ga zaustavio. I pitao ga: odakle dolaziš? Kaže: iz Jemena. A Hadžađov brat je bio u Jemenu namjesnik. A kaže: iz Jemena dolaziš? Iz Jemena dolazi. Kaže: u kakvom si stanju ostavio namjesnika?
Pa kaže, dobro je, zdravo je. Kaže, ne pitam te to. Pitam te kako stanju njegova je vladavina, kako vlada. Kaže, pa takav je, takav je, takav je, takav, zulumčar. Hadžađov brat. Ovaj nije znao da je to Hadžađov brat. Kaže, znaš ti ko sam ja? Ja sam Hadžađ, a to je moj brat. Pa čovjek tek tad vidio. A ta usimljika i sad sve posmatra. Pa čovjek prelijepo kaže, Allah il adim, pune ponosa. Kaže, šta misliš? Da li će više njemu koristiti to što se bude ponosio tobom ili će meni više koristiti to što se ponosim svojim gospodarom? Kome će više koristiti? Njegov ponos da se ponosi tobom i da se brani tobom ili to što se ja ponosim svojim gospodarom, što sam njegov pokoran rob? Pa dakle, Hadžadž ibn Jusuf želio da pored njega svi mirno staje. A dobro nam je poznato da je došlo u hadisima, ko bude volio da se ustaje pred njim, neka sebi pripremi mjesto u džehennemskoj vatri. Ko bude volio da ljudi ustaju pred njim. Zatim, onima koji se budu oholili nad drugima, omalovažavali, podaštavali, podcjenjivali druge, zasigurno ismijavat će se s njima. Klevetat će ih, nazivati ih svakakvim imenima, gibetiti ih. Ukoliko ne budu mogli u društvu da zadobiju poseban položaj, onda će gledati, kao što je danas to prisutno, da sve druge obore, opisujući ih i spominjući ih po nekakvim manjkavostima, kako je on takav i takav, kako ne zna to i to, ili slično, samo da bi oni, kako se kaže to u arapskom jeziku, esudu ala ektafin nas, da bi se oni ispeli preko njihovih leđa i ramena, omalovažavajući sve druge i gibeteći i spominjući njihove manjkavosti. Zatim, onaj koji se bude oholio, neće, kao što sam rekao, jeli, podnositi sjela i skupove jeli, na kojima sjedi siromasi, sjedi jeli, fukara, nemoćni i nevoljni i slično. Takva ista osoba, još bolest koja ide, ne rješava se svojim mahana, ne rješava se svojim manjkavosti, zato što smatra da je poseban čovjek, da je dostigao maltene vrhunac, svi drugi su slabiji od njega. Od koga da primi savjet? Od koga da uči? I vallahi lazim, dobro se čuvajmo, braći, ovoga. I učeni ljudi se trebaju posebno čuvati ovoga. Pogotovo ljudi koji su sami. Nemaju oko sebe drugih učenih ljudi. Ono što je odvelo, one kudi je odvelo, jeste upravo ovo. Što nisu imali pored sebe ljude koji ih savjetuju. A ne spominjemo primjere. Koji su bili, pa su skrenili. Nisu imali pored sebe sličnih sebi da ih savjetuju, već oni bili uvijek ti koji su izdavali naredbe. Uvijek druge savjetuju, ali niko nije imao da posavjetuje njih. Pa dakle, ovaj oholnik se uzdigni i dakle, ne prima ni od koga savjet, ne traži znanje, Bože sačuvaj, zato imam Mudžahid je rekao da znanje neće tražiti dvojica. Koja dvojica? Evo jedan, spomenuti. Znanje neće tražiti dvojica, oholnik i kako? Stid. Onaj koji pri sebi ima stida, taj neće tražiti znanje. Ona osoba koja je pretjerano stidljiva, i dakle ovo je pokuđen stid, ona osoba koja je stidljiva, ona neće doći u halku. Stidlja da dođe, dakle da, jeli, sjedi u halki. Jeli, pa takva osoba neće, jeli, ni postići šerijetsko znanje, kao ni ovaj oholnik, dakle smatra da je dovoljno postigao i ne treba mu ništa. I zbog toga neće ni primjećivati svoje mahane. Neće ni primjećivati svoje manjkavosti i zbog toga neće se nikad ne riješiti svojih mahana manjkavosti. Ne prima ni od koga savjet, nikoga ne uvažava, ne traži znanje i zbog toga dakle ne primjećuje. Počini grijeh, ako ga i primijeti, za njega to nije veliki grijeh. Za njega to nešto nije posebno, hajde ba, nije to ništa. To kod vjernika ne smije se tako desiti. Dobro vam je poznat slučaj, jeli, da se spominje, neki kažu dakle da je to hadis, jeli, da je hadis kod Buharije, da primjer vjernika i grijeha kojeg počini, makakav taj grijeh bio mali, makakav grijeh bio mali, primjer vjernika i grijeha kojeg počini je poput čovjeka koji sjedi pod brdom i svaki čas očekuje da se to brdo strovali na njega. Takav je primjer vjernika. Počinim li, počiniš li, počine li bilo koji grijeh vjernici, neka ne budu sigurni, nije to mnogo. Može ga dakle, ona vatra, kao što rekao, ona vatra se loži od čega? Od čega se zapali? Ne zapali se od klade, jeli, od velikog, već je dakle od treščica, od trijeski, od treščica, od grančica. Zato je rekao Allahov poslanik alejhi selam, dobro se čuvajte malih grijeha, malih grijeha, jer se vatra naloži upravo do ovakvi, pa nemoj da i ti budeš naložen upravo do ovakvi, ne primijetiš, nije to ništa, ajde, može.
Primjer vjernika i grijeha kojeg počini, ma kakav on mali bio, je poput čovjeka koji sjedi pod brdom i čeka svakog trenutka da se to brdo strovali na njega. I primjer u jednom predanju fađira, velikog grešnika, razvrtnika, u drugom predanju munafika je i grijeha kojeg počini poput čovjeka na čiji nos sleti muha i on mahne ovako rukom. Za njega je grijeh takav, tako mali. Poput, dakle, toliko je potrebno da se on riješi to grijeh. Samo je li da mahne rukom. Kao što rekao, ne prima savjet, ne traži znanje. Ukoliko nekoga sretne na putu, Bože sačuvaj da on nekome prvi nazove selam, već očekuje dakle da drugi, jer je to dokaz da je on, jeli, ahmak, ne zna. Jer je to dokaz po njemu, dakle, da je on bolji. Da je on, dakle, poseban u društvu kada drugi ljudi njemu nazivaju selam. A kroz hadise nam je poznato da onaj koji prvi nazove selam da je bolji. Onaj koji prvi nazove selam da je bolji. Međutim, ovaj ne sjedi u halkama, ne traži znanje, smatra da nije potreban toga, pa dakle to i ne uviđa. Kada hoda, obično želi da ide neko uz njega i ti obično idu iza njega, je li tjelohranitelj i slično. Kada je na skupu, mora da se zna da je on na skupu, mora on da govori, makar dakle nema šta da govori, mora dakle on da govori. Mora da drugi ljudi vide ko je on i šta je on. Na sjelima Allahovog poslanika, ali srcom nije se mogao, kada bi Beduin dolazio, nikada nije vidio Allahovog poslanika alejhi selam, zaticao Allahovog poslanika alejhi selam kako sjedi sa svojim ashabima, nije ga znao, pa nije znao ko je Allahov poslanik alejhi selam. Nije se posebnom odjećom izdvajao od njih, nije se posebnim govorom izdvajao od njih, od ashaba. Kao što je poznato, čini mi se da smo prošli puta spominjali kad smo govorili o hidžri, kada je došao i ušao Ebu Bekr radijallahu anhu i Allahov poslanik alejhi selam kada su ušli u Medinu. Pa je Ebu Bekr stao govoriti, svi su mislili, oni koji nisu vidjeli Allahovog poslanika, alihi sallam, svi su mislili to je Allahov poslanik, sallallahu alihi wa alihi wa sallam, od Ebu Bekra. Pa kada je sunce naišlo i opržilo Allahovog poslanika, alihi sallam, vrelina ga udarla, onda je Ebu Bekr skinuo ogrtač i zaštitio ga. Pa su onda svi shvatili da je Allahov poslanik, alihi sallam, jeli drugi onaj koji sjedi. Nije se mogao razabrati. I takvi jesu vjernici, kada prisustvuju na skupu, ne primijete se. I zbog toga isto tako kada odsustvuju sa skupa, njihovo odsustvovanje se također ne primiti. Zato što nisu bušeni na skupu, mora svako da zna za njih i slično. Dok ovi moraju, jeli, mora da se zna za njih. Allahumma salli ala Muhammed. يا رب صلي عليه وسلم اللهم صلي عليه